Dobru vam večer želimo u centralnom Zenica Info. Vijesti dana. Na području mjesnih zajednica Koprivna, Gladović i Vranduk izvodi se sve veći broj infrastrukturnih projekata u okviru izgradnje autoputa na koridoru 5C. Gradonačelnik Fuad Kasumović insistira na većim izdvajanjima. Za uvezivanje staža radnika preduzeća u stečaju ili likvidaciji Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u ovoj godini izdvojila oko 1 000 000 konvertibilnih maraka. Zenica i dalje među najzagađenijim gradovima u Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine odobrila je dodjelu 996.345 konvertibilnih maraka po zahtjevima privrednih društava za izmirenje dugovanja za neuplaćene doprinose po osnovu penzijsko-invalidskog osiguranja za one koji su stekli uvjete za odlazak u penziju, a nije im uplaćen radni staž. Ovim sredstvima uvezan je radni staž za 106 radnika iz preduzeća Željezara, Agrokomerc, Zrak, Krivaja i Vitezit, od čega je za 10 radnika Željezare Zenica u stečaju namijenjeno 241.369 konvertibilnih maraka. Prijedlogom odluke za uvezivanje radnog staža ranije su planirana budžetska sredstva od 10 miliona, ali su rebalansom smanjena na oko 1 000 000 konvertibilnih maraka s obzirom na situaciju s COVID-om. To su od 2019. ljudi, znači, koji su ispunili uslove za penziju 2019. U 2020. imamo 20 radnika koji ispunjavaju uslove. Predsjednik sindikata Željezare Avdija Halilović dodaje da su radnici koji zbog neuvezanog staža ne mogu ostvariti prava na penziju najugroženija socijalna kategorija u Bosni i Hercegovini. Uputio je zamjerke federalnoj vladi koja i sama ovom privrednom društvu duguje preko 50 miliona maraka, što je svega desetinu od planiranih 10 miliona u ovoj godini izdvojila za izmirenje dugova po osnovu staža za radnike preduzeća u stečaju ili likvidaciji. Još 230 radnika u Željezari Zenica čeka na uvezivanje staža, podsjeća Halilović, koji je u prethodnim godinama radnike predvodio u bezbrojnim protestima u odbrani radničkih i ljudskih prava. Pazite, ja kao predsjednik sindikata, kad nam dođe recimo kolega ili kolegica koji zaplaću u kancelariji i kažu ja nemam od čega da živim, zato što mi nije uvezan staž, ne mogu u penziju, čekam već godinu dana da mi se uveže staž, primanja zbirova nemam jer mi je to isteklo, onda možete misliti kakve su to drame i kakve su to osjećajšte. Halilović smatra da vlada Federacije BiH, uskraćujući radnicima u stečaju pravo na penziju, direktno krši njihova osnovna ljudska prava. Za Zenica Info, Sanja Stević. Javno preduzeće Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine u okviru programa prijateljskog okruženja trenutno u nekoliko mjesnih zajednica izvode infrastrukturne radove na projektima od značaja za lokalne zajednice. Prema sporazumu o realizaciji projekata iz programa prijateljskog okruženja prilikom provođenja aktivnosti na izgradnji autoputa na koridoru 5C dionice Poprikuše Zenica Sjever, Donja Gračanica podionica Vranduk Ponirak i podionica Ponirak Vraca, kojeg je sa ovlaštenim predstavnicima javnog preduzeća Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine potpisao gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović, na području mjesnih zajednica Koprivna, Gladović i Vranduk trenutno se izvodi veći broj infrastrukturnih projekata. Izgradnja koridora 5C kroz zenička naselja uzrokuje probleme stanovništvu i veliku štetu na lokalnoj infrastrukturi, zbog čega od 2017. godine kod uprave Autocesta Federacije insistiram na značajnijim investicijama u mjesne zajednice koje su direktno ili indirektno vezane za gradilišta. U realizaciji tih ciljeva imamo korektnu saradnju i za naše građane i naselja nastojimo izvući što više koristi. Ovo se odnosi na sva naselja, počev od Perinog Hana do Koprivne, Kovanića, Topčić Polja, kaže Fuad Kasumović, gradonačelnik Zenice. Naučnici s Oxforda su nedavno objavljenim rezultatima studija utvrdili povezanost gradova sa povećanim zagađenjem zraka sa većim brojem teže oboljelih i smrtnih slučajeva izazvanih koronavirusom. Zenica je prema objavljenim podacima monitoringa i dalje jedan od najzagađenijih gradova u Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu. Slijedi blok i ostalih aktuelnosti. Zrak u Zenici je i danas među najzagađenijim u Bosni i Hercegovini, ali i u svijetu. Prema podacima ekoakcije i indeksu kvaliteta zraka, koji na svim mjernim stanicama već danima prelazi 150 promila, zrak u Zenici kvalifikovan je nezdravim za većinu populacije.
moguća je pojava pojačanih simptoma i intenziteta bolesti kod osoba s bolestima srca i disajnih organa poput astme, a svima se preporučuje smanjen boravak i naročito smanjene fizičke aktivnosti vani. Na stanici u Tetovu sinoć je zabilježen indeks veći od 300 promila, što znači da je zrak bio opasan za zdravlje stanovništva. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrovano novih 1279 slučajeva koronavirusa. Testirane su 3303 osobe, a uslijed zaraze koronavirusom preminula su 34 pacijenta. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima. U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada su, prema podacima Zavoda za javno zdravstvo, izliječene 36.082 osobe, a u protekla 24 sata oporavak je zabilježen kod 896 pacijenata. Trenutno su aktivna 17.594 slučaja pozitivna na koronavirus. Služba za ekologiju komunalne inspekcijske poslove grada Zenica obavještava učesnike u saobraćaju da će zbog završetka radova na asfaltiranju doći do potpune obustave saobraćaja na dionici ulice Bistua Nova od skretanja za naselje Mlini do skretanja za naselje Palinovići u ponedjeljak 30. novembra 2020. u vremenskom periodu od 7 do 17 sati. Za vrijeme potpune obustave saobraćaja na ovoj dionici sva motorna vozila mogu koristiti alternativni putni pravac na sljedeći način. Zenica magistralna cesta M17, most Dolača, ulica Bistua Nova. Agencija za rad i zapošljavanje u Bosni i Hercegovini u saradnji sa entitetskim zavodima za zapošljavanje i Zavodom za zapošljavanje Brčko distrikta Bosne i Hercegovine te Savezna agencija za rad Njemačke u saradnji sa Udruženjem njemačkih obrta raspisuju javni poziv u okviru projekta Obrti nude budućnost. Projekat će trajati 3 godine i njime je predviđeno povećanje kompetencija na tržištu rada za ukupno 120 kandidata kroz regrutaciju, dokvalifikaciju i integraciju kvalifikovanih radnika u njemačka obrtna zanimanja za vrijeme trajanja projekta. Ovaj projekat je izvanredna prilika za naše radnike da steknu savremena znanja i vještine u skladu sa njemačkim obrazovnim i stručnim standardima, a važno je naglasiti da se kandidati nakon sticanja potrebnih znanja i vještina vraćaju u Bosnu i Hercegovinu kako bi ista mogli prenijeti na domaće tržište rada. Projekat je otvoren za sljedeća zanimanja i kvalifikacije: elektroničar, elektroničarka, metalostrugar, metalostrugarka, instalater, instalaterka za sanitarije, grijanje i klimatizaciju. Zbog pandemije virusa COVID-19 sve aktivnosti u ovoj godini će biti provedene putem online sistema. Nakon okončanja procesa prijavljivanja prve grupe kandidata, rok za prijavu je 4. decembar 2020. U periodu od 7. do 18. decembra bit će organizovani online intervjui sa odabranim kandidatima. Predviđeno je da učenje njemačkog jezika počne u martu 2021. godine u Sarajevu u Goethe institutu. Planirano je da učenje jezika traje 6 mjeseci, tokom kojih će kandidati primati iznos od 780 konvertibilnih maraka za troškove smještaja i ishrane, a imaće i zdravstveno osiguranje. U drugoj fazi projekta će se znanja i vještine kvalifikovanih radnika uporediti sa njemačkim obrazovnim sistemom i kompetencijama njemačkih radnika i to tokom njihovog boravka u Njemačkoj radi dokvalifikacije u njemačkim obrtnim preduzećima i daljnjeg učenja njemačkog jezika. Svi troškovi boravka naših radnika u Njemačkoj će također biti pokriveni. Više o samom projektu možete saznati na web stranici Zavoda za zapošljavanje Federacije Bosne i Hercegovine. Izvršena je isplata 8. posljednje rate boračkih stipendija za 2249 korisnika za studijsku 2019-2020. Godinu u iznosu od 309.730 konvertibilnih maraka, koja obuhvata redovni i samofinansirajući studij prvog i drugog ciklusa bolonjskog sistema studiranja. U budžetu Zeničko-Dobojskog kantona za 2020. godinu za ovu namjenu osigurana su sredstva u iznosu od 2.478.000 konvertibilnih maraka, a svi studenti koji su aplicirali na konkursi i koji su ispunjavali uslove ostvarili su pravo na stipendiju u studijskoj 2019. i 2020. godini. Ministarstvo za boračka pitanja i ove godine raspisalo je konkurs za dodjelu stipendija djeci branilaca za studijsku 2020-2021. godinu, a rok za prijavu završen je 24. novembra 2020.
U toku je obrada zahtjeva, bodovanja aplikanata, izrada preliminarne liste, koja će biti istaknuta na oglasnim pločama grada i općina u kantonu u trajanju od 8 dana, počev od 22. decembra. Svi studenti imaju mogućnost da izvrše uvid, te ukoliko uoče neke nepravilnosti, da podnesu zahtjev za preispitivanje liste. Predstava koja je premijerno izvedena pod naslovom 28. proba u režiji Lajle Kaikčije i u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica krajem oktobra imala je 22. novembra svoje prvo festivalsko izvođenje u okviru takmičarskog programa 37. susreta kazališta pozorišta Bosne i Hercegovine u Brčkom distriktu. Stručni žiri ovog festivala, koji je radio u sastavu pozorišni kritičar Nedžad Ibrahimović, glumac Slaven Knezović i reditelj Goran Damjanac, dodijelio je nagradu za najbolju režiju Lajli Kaikčiji za režiju predstave koja je za ovo festivalsko učešće koristila naslov 32. proba. Predstava je nastala u vrijeme virusa korona i eksperimentalni je projekat koji za svaku narednu izvedbu koristi novu numeraciju probe. Kako je festivalska izvedba u Brčku bila četvrta reprizna izvedba, tako je predstava za tu izvedbu nosila naziv 32. proba. U predstavi igraju Anđela Ilić, Enes Salković, Lana Delić, Nusmir Muharemović, Selma Mehanović i Zlatan Školjić. Dramaturgiju predstave potpisuje Emina Omerović, a predstava je nastala kao kolektivni autorski projekat. Pored zeničke predstave, na ovogodišnjim regionalnim 37. susretima kazališta, odnosno pozorišta u BiH, Brčko 2020. u takmičarskom programu učestvovali su predstave iz Banja Luke, Mostara, Beograda, Osijeka, Sarajeva i Zagreba. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Šahovski klub Preporod iz Zenice domaćin je organizator 22. međunarodnog otvorenog šahovskog turnira Zenica 2020. Turnir će se održati 12. i 13. decembra. Igraće se švicarski sistem od 7 kola, tempo igre je 30 minuta po igraču za cijelu partiju. Organizator Šahovski klub Preporod u raspisu za turnir naglasio strogo poštivanje epidemioloških mjera za COVID-19. Nismo optimisti što se tiče većeg broja međunarodnih. Dakle, da će doći veći broj igrača izvana, iako kažem, evo, pozvani su naši stari prijatelji, rado bi se odazvali, međutim, evo, kažem, možda je malo to i vrijeme u kojem ne možemo baš puno da kalkulišemo s tim. Skraćeni se, evo, vidite, evo, to su, ovaj turnir je nekad prije evo, nekih 10-15 godina trajao je puno duže, evo, to su bili turniri po 7-8 dana, sa razvučenijim tempom, dakle sa dužim tempom. Međutim, danas kažem i zbog ovih uslova, a i nekako šahisti jednostavno nemaju više previše vremena da se posvete jednom turniru. Nagradni fond u ukupnom iznosu od 2190 konvertibilnih maraka bit će raspoređena 10 prvoplasiranih šahista. Predviđene su i novčane nagrade za najbolje seniorke, šahiste rejtinga do 1900, zatim igrače rejtinga do 2150 poena, kao i kadete i kadetkinje. Glavni sudija je Fahrudin Čerim, međunarodni FIDE sudija, a pomoćni sudija Dino Marković, državni sudija. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste posljednje ovo sedmično izdanje centralnog Zenica Info. Čitajte nas i na portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju.